U još jednoj kontrolnoj utakmici na pripremama u Antaliji futboleri Vojvodine remizirali su 1-1 protiv Šahtjora iz Kazahstana. Strelac gola za Novosadžane bio je Ognjeno Žegović posle Dobrog Pasa Paločevića i Šuta Vučkovića. U jednoj dosta gruboj i nervoznoj utakmici Šahtjor je postigao izjednačujući gol u situaciji kada je Vojvodina imala igrača manje na terenu, ali do kraja utakmice i kazahstanci su ostali bez dva isključena igrača. U sistemu 4-2-3-1 Lalatović je izveo tim sa Perićem na golu, zatim Lakićević, Nastić, Miletić, Rosić u zadnjoj liniji, Maksimović i Sekulić na poziciji zadnjih veznih, pa Ločević, Vukčević i Babić kao trojica ofanzivnih vezista i u špicu. Zbog lakše povrede Mišića u prvom polu vremenu napustio Maksimović, umjesto koga je ušao Stamenić. Lalatović je odigrao čitavu utakmicu sa početnim sastavom, jer u četvrtak planira da pruše šansu potpuno drugoj postavi na utakmici protiv Zlatnih Moravaca od 17 sati. Meč protiv Šahtjora pratio je i predsednik kluba Zoran Šćepanović, koji u sredu stiga u Antariju baš na vreme da se oprosti od kapitena Mirka Ivanića, koji je potpisao za Bate Borisov. Njegova prva alternativa na poziciji centralnog veznog Aleksandar Palošević nije za sada ostavio utisak da bi mogao da preuzme odgovornost i da posaduje kvalitet koji pravi razliku na terenu. Imaće naravno još prilika za dokazivanje, ali se nije nametno protiv Šaktjora kao rešenje na jednoj od krucijalnih pozicija u timu. Najbliža golu u prvom poluvremenu Vojvodina je bila u samom finišu kada je Rosić za malo pogodio čak sa svoje polovine terena. Iznenadio je golmana, a posle to kornera bolju šansu propustio je Miletić, inače najnervozniji igrač na ovoj utakmici. U nastavku beležimo golo Žegovića i crveni karton za Rosića, ali su kazahstanci završili utakmicu sa devet igrača jer je sudija tek u finišu sankcionisao izuzetno grubu igru futbolera Šahtjora. Utakmica u kojoj skoro da nisi imao posla, ali kao što kaže trener Lalatović, takvih će biti puno i u prvenstvu, treba se navikavati. Pa sigurno da kod nas u Srbiji ekipe više igraju u defanzivu, tako da iskreno bi prijelamo u ovu takmicu zato što su igrali kao većina klubova u Srbiji i radujem se samo što smo, što smo igrali dobro, što je išao pa što smo stavili taktički kako treba i imali smo dosta šanse koje nismo iskoristili. Eto, desilo se to da oni iskoristili tu šansu koju su imali i završila se u takmicu 1-1 podala golova i... Strelac gola za Vojvodinu, Ognjano Žegović. Nema slučajnih golova u futbolu, treba se naći u prvo vreme na pravo mesto. Pa jeste, eto, to mi je nagrada za, za nešto sam radio za ekipu u odbrani i trčao sam mnogo radio i nagradio me Bog sa tim golom. Mislim, nije slučajan, ali ja eto, našao sam se na pravom mestu.